Predstavnici Subnora, Udruženja sunarodnika i prijatelja Rusije Svet, vojnih penzionera Kragujevca, Delegacije Vojske Srbije i Fondacije Besmrtni puk položili su vence kraj spomen obeležja herojima i borcima na trgu kod Krsta. Na taj način odata je pošta palim žrtvama u borbi protiv fašizma. Kao što je svima danas poznato, 9. maj, dan pobjede nad fašizmom, i građani Srbije koji su učestvovali u oslobođenju ovoga dela Evrope danas obeležavaju taj dan. Gradski odbor Subnora i klub akcijaša i volontera Kragujevca od ove godine zajednički obeležavaju dan pobjede nad fašizmom manifestacijama koje se najprije odvijaju kod spomenika u opornici Crvenom mecima i danas na ovom mjestu. Udruženje Besmrtni puk iz Rusije svake godine 9. maja na dan pobjede nad fašizmom organizuje šetnju u okviru koje marširaju potomci boraca antifašista noseći fotografije svojih predaka. Kragujevačkim ulicama kretala se povorka automobila Besmrtni puk, koji su se pridružili članovi motokluba Noćni vukovi i udruženja ljubitelja Fiće. Noćni vukovi su motoklub koji je nastao u Rusiji sredinom 80. godina. Mi smo ovdje ogranak Noćnih vukova Rusije u Srbiji. Ovdje smo zato što svi mi znamo da smo se borili protiv svega, svog tog zla Drugog svjetskog rata. Želimo da mi smo jednostavno klub koji ima određenu dozu patriotizma, poštujemo istoriju, tradiciju i tako dalje, tako da smo iz tog razloga ovdje. Mi smo pozvani od Udruženja Srpsko-Ruskog prijateljstva, bajkera i Dan pobede, da pokušamo na jedan, sa našim učešćem, da jedan dan obeležimo od prestanka Drugog svjetskog rata. Lep dan, izašli smo tu da uveličamo to slavlje. Gde ćete sve ići? Pa ja mislim da se ide kroz grad i do Šumarica, gore je jedna lepa tura. Manifestacija je privukla pažnju građana, a sve u cilju očuvanja sećanja na podvig vojnika i istorijsko jedinstvo Rusije i Srbije. Za nas je veoma važno danas da iznesemo naše portreti naših pradeda, prababa koji su učestvovali u tom ratu, koji su život dali za to da bi mi danas imali naš srećan život. U Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji organizovan je online koncert koji je emitovan na društvenim mrežama. To je bila prilika za upoznavanje sa pesmama iz perioda Drugog svjetskog rata koje su motivisale vojnike u borbi protiv fašizma.